Turistička organizacija grada Prijedora je javna ustanova osnovana prema odluci o osnivanju Skupštine opštine Prijedor i zvanično je otvorena 31.3. 2006. godine. Osnovna djelatnost turističke organizacije je usmjerena na promociju i posticanje razvoja turizma opštine Prijedor. A ono što bi mi izdvojili u ovih 10 godina, nemoguće je zaista reći šta je preče i šta je bolje, ali možemo reći da smo pioniri u razvoju biciklističkog turizma. To je ono što je turistička organizacija grada Prijedora prepoznala kao šansu za razvoj turizma, osim seoskog turizma i biciklistički turizam, odnosno omladinski turizam, i tim putem smo krenuli, nadam se da ćemo i dalje nastaviti. Ministrica Rešić je naglasila da je od velikog značaja da grad ima turističku organizaciju kojoj je osnovni cilj izrada strategije razvoja turizma, povećanje broja zaposlenih u oblasti turizma, izrada turističkog proizvoda i ponude i promocija postojeće turističke ponude. Pa mislim prije svega da Prijedor ima ogroman potencijal u turističkom aspektu. Mislim da smo mi to kao ministarstvo fantastično ispromovisali 2014. godine u Strasburu. Naime, kao šef delegacije Bosne i Hercegovine pri Kongresu lokalnih i regionalnih vlasti imali smo priliku tada u svjetlu predsjedavanja Bosne i Hercegovine da predstavimo turističke potencijale svih naših gradova. Naravno da smo izabrali Prijedor između ostalih i ponijeli smo što šta sa sobom. Najviše su to bile rukotvorine baš iz turističke organizacije Prijedor i mogu vam reći da je tamo bila jedna opštenarodna otimačina za te neke naše proizvode, jer je ljudima u Savjetu Evropi bilo jako interesantno one naše torbe, pa naše vunene čarape, nemaju oni to priliku vidjeti. To su zaista blaga i bogatstva i mislim da Prijedor ima ogroman potencijal, jer još uvijek njegujemo i znamo šta je ono naše i šta je ono vrijedno, a to se jako cijeni. Najznačajnije aktivnosti turističke organizacije su uspostavljanje saradnje sa turističkim subjektima, vladinim i nevladinim organizacijama, aktivno učešće na međunarodnim i regionalnim sajmovima turizma, organizovanje i aktivno učešće na manifestacijama i događajima turističkog karaktera, izrada promotivnog materijala za cijeli grad Prijedor kao i regiju.